borba protiv zloupotrebe opojnih droga ne prestaje. Samo tokom prošle godine na području Trebinja evidentirano je oko 200 slučajeva iz ove oblasti, dok policija i ove godine nastavlja pojačane aktivnosti. Samo tokom prošle godine Trebinjska policijska uprava evidentirala je oko 200 slučajeva zloupotrebe opojnih droga, 16 krivičnih djela i 180 prekršaja iz ove oblasti, dok za prvih 5 mjeseci ove godine zabilježeno je 65 slučajeva zloupotrebe. Najviše su zaplijenili marihuane. Policijski službenici su oduzeli skoro 7 kg zeljaste biljne materije koja svojim morfološkim karakteristikama asocira na opojnu drogu marihuanu. Aktivnosti u ovoj oblasti nikada ne prestaju. Policijski službenici konstantno provode pojačane aktivnosti, znači prije svega kako bismo suzbili uličnu prodaju, a onda sa tim aktivnostima naravno utičemo i na, tako kažemo, regionalni dio, odnosno da smanjujemo sami taj tranzit preko teritorije Policijske uprave Trebinje. I dok policija bilježi rezultate u zapljenama, stručnjaci upozoravaju da je veliki problem i sve više mladih koji dolaze u kontakt sa opojnim drogama. Međutim, preciznih podataka o broju maloljetnih korisnika Republika Srpska nema. Ne vode se podaci na tom nivou po pitanju maloljetnika, znači u Institutu za javno zdravstvo vode se podaci o broju liječenih zavisnika, ali to nisu podaci o kojima možemo govoriti da je to sad broj osoba koji nam je neki pokazatelj, tako da kažem. Ono što je činjenica, to je i prema evropskim izvještajima, znači da maloljetnici konzumiraju određena sredstva, ono što je i kod nas također. Ja smatram da i jedan pojedinac koji ima problema, znači sa zavisnošću, da i to trebamo da obratimo pažnju i da nam je to jedan veliki alarm. Znači, jer to nije samo taj pojedinac, jedno dijete, jedan mladi adolescent, nego je to, znači, i primarna njegova porodica i sekundarna, i on će uticati na svoje vršnjake i to ima dalekosežne posljedice i štetnosti. Svakako, pored toga, policijske uprave, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa agencijama za bezbjednost i u saradnji sa Komisijom za suzbijanje ranijih godina, mi smo inicirali da se nabave uređaj za prisustvo u saobraćaju, znači opojnih droga, i svakako da je i to nešto što doprinosi preventivno, jer ti mladi ljudi kad sjednu za volan pod uticajem su ili alkohola ili droga. Svaki maloljetnik koji posegne za drogom razlog je za uzbunu, kaže Stanić. Zato je uz represivne mjere akcenat se stavlja i na prevenciju, edukaciju i pravovremeno prepoznavanje problema.